Članovi bokserskog kluba Fenix sjajnim borbama doprinijeli su da reprezentacija Crne Gore pobjedi Bosnu i Hercegovinu na takmičenju održanom u Sarajevu rezultatom 6-2, saopštio je predsjednik kluba Draško Kovačević. Trojica boksera iz bokserskog kluba Fenix su branili boje reprezentacije Crne Gore. Jusuf Mekić, jedan od najtalentovanijih boksera u Crnoj Gori, osvojio je zlatnu medalju i Pehar kao najbolji tehničar na tom takmičenju. Ajlan Kolić, kojeme se smiješi svijetla budućnost, osvojio zlatnu medalju. Hamza Smakić osvojio srebrnu medalju. Inače, Smakić do sad nema ni jedan poraz, sve do ovog meča nije imao ni jedan poraz, sve je dobio nakautom. U jednoj ravnopravnoj borbi sudije su dale prednost domaćem bokseru, što je nije ništa iznenađujuće. Napomenuo bi i posjetio da je reprezentacija Federacije Bosne i Hercegovine bila gost naš ovdje u Bijelom polju. Mi smo i tada slavili. I s ovim se potvrđuje našim odlaskom tamo, potvrđujemo jednu dobru saradnju između dva saveza i klubova u okviru saveza. Ja bih se ovom prilikom zahvalio na toplom dočeku i dobro organizovanoj sportskoj manifestaciji. Zadovoljni postignutim uspjehom iz kluba Fenix poručuju da će nastaviti sa aktivnim radom i uz kvalitetne treninge spremni dočekati predstojeća takmičenja.